U prostorijama OSA Inženjeringa 17. februara je održan sastanak predstavnika kompanija Autodesk, Microsoft i BSA, koji je bio posvećen daljim akcijama legalizacije domaćeg softverskog tržišta. We already have some good results in the past. U prošlosti smo već imali određene pozitivne rezultate na polju legalizacije, što u saradnji sa BSA, što samostalno preko našeg distributera. Kada govorimo o intelektualnoj svojini, mnogi ljudi ne mogu da je razumeju na pravi način, jer ne mogu da je dodirnu, kao što je to slučaj sa predmetima. Prostim pritiskom na taster oni skidaju sa interneta softver, muziku, filmove, verujući da to ništa ne košta. Ali to sve nešto košta, jer iza tih proizvoda stoje mnogi ljudi koji naporno rade. Dakle, i u tom slučaju imate nečije vlasništvo za čiju upotrebu treba platiti. Kada koristite legalan softver, ne dobijate samo taj softver, već i kompletno znanje ljudi koji su ga proizveli. Sa ilegalnim softverom ne možete da se registrujete na internetu, u našem slučaju na Autodeskov sajt. Ne možete da pristupate nadogradnjama softvera, nekim specijalnim lokalizovanim fajlovima, kao ni službi za pomoć i tome slično. Jedan od ciljeva posete predstavnika Autodeska je i podrška kompaniji OSA u legalizacijskim akcijama koje su planirane za ovu godinu. Ja moram da kažem da je napravljen veliki pomak u posljednje, da kažem, 2-3 godine u pogledu legalizacije softvera, da se očekuje za 2008. da čak procenat piraterije bude ispod 70%, što je možda sad diskutabilno s obzirom da je svetska kriza zahvatila zadnji kvartal 2008. godine. Glavni protagonisti aktivnosti u pogledu legalizacije softvera u tom periodu su bili svakako BSA, Američka privredna komora, koja ima svoj IPR, Intellectual Property Right komitet, koji radi na tim pitanjima. I u posljednje vreme moram da kažem da se u skladu sa zakonom koji je donet i Poreska uprava uključila aktivno u taj posao i da praktično postiže najbolje rezultate s obzirom da oni u okviru svoje redovne kontrole vrše i proveru legalnosti softvera koji se koristi u firmama. Svi akteri koje sam pomenuo ne rade samo na pronalaženju i kažnjavanju onih koji se koriste nelegalnim softverom, već rade i na edukaciji tržišta i na ukazivanju na elemente koji će doprineti do tome da se koristi legalni softver, a da pri tome troškovi firmi budu što manji u toj legalizaciji. Kako ističu stručnjaci iz Autodeska i OSE, svaka firma treba dobro da sagleda šta joj od softvera treba u njenom procesu rada, koja verzija tog softvera je najbolja i koja zadovoljava sve njihove potrebe, a ne po svaku cenu da se kupuju najnovije verzije. Tek u skladu sa tim, firme treba da ulažu u softver.